Uvaženi gledalci, dobroveče, pratite Info Plus. Ja sam Anđela Micić i danas donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a gost Info Plusa biće predsjednik Demokratske narodne partije i jedan od lidera DF-a Milan Knežević. Prije toga vijesti dana za 28. oktobar. Burna sjednica Skupštinskog odbora za odbranu i bezbjednost. Bivši direktor uprave za nekretnine uhapšen u Višem sudu u Podgorici. Iz Elektroprivrede poručuju da ne očekuju restrikcije električne energije. Nastavlja se... Predsjednik Skupštinskog odbora za odbranu i bezbjednost Milan Knežević kazao je da će podnijeti krivične prijave protiv doskorašnjeg direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost Sava Kentera i bivših ministara odbrane i vanjskih poslova Raška Konjevića i Ranka Krivokapića, jer su njemu i jednom od lidera DF-a Andriji Mandiću, kako je naveo, pakovali hapšenje u oči lokalnih izbora. Knežević je na sjednici odbora rekao da je Kentera zloupotrebio funkciju i sastavio spisak pripadnika srpskog naroda kojima je podmetnuo da su strani obavještajci. Knežević je poručio da je svima jasno da je AMB mehanizam DPS-a u obračunu sa DF-om, Srpskim narodom i Srpskom pravoslavnom crkvom. On je upitao Kenteru zašto je pojedinim srpskim državljanima zabranjen ulazak u Crnu Goru. Da li su Vladimir Božović, Vlado Mandić, Dane Šijan i Bratislav Stojljković imali ikakvih kontakata i komunikacija sa ovim protjeranim ruskim diplomatama i sa protjeranim ruskim državljanima? Ja tvrdim da nisu, jer sam obavio razgovor sa njima i spremni su da daju izjavu. Oni su već i uložili žalbe na ova rešenja. Znači, problem je što je neko član Srpske napredne stranke ili što je Srbin. Onaj ko bude mene optužio da radim za srpsku i za rusku obaveštajnu službu zaslužuje ovakav i adekvatan odgovor. I sve ih pozivam, neka mi izađu na biljeg u svakom smislu. A protiv njega, protiv gospodina Kentere, protiv Raška Konjevića i Ranka Krivokapića ću da podnesem tužbe i krivične prijave zbog ovih formulacija, jer ste vi željeli da preko Jelene Maraš, rušeći naravno Dritana Abazovića, predstavite da sam ja infiltrirao ruskog i srpskog agenta u Vijeću za nacionalnu bezbjednost i kako bi mogli da otpočnete akciju moga hapšenja i naravno hapšenja Andrije Mandića pred lokalne izbore. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović kazao je da je ideja bila da raskrinkavanje šverca cigareta dobije druge obrise i da se kriminalizuje Dritan Abazović. Vas ljudi iz uprave za carine i prihode, vas ljudi i na drugim nekim pozicijama u državi apsolutno ne interesuju. Oni su trebali samo da vam budu most da se kriminalizuje Dritan Abazović. I kad ste kod stranih diplomata, došao je strani diplomata i rekao sljedeće: ovo što se sprema je isti scenario koji se desio u Srbiji sa Zoranom Đinđićem. Da ne daj Bože, ako se nešto desi tebi, da niko ne kaže desilo se zbog borbe protiv organizovanog kriminala, nego zbog veza sa organizovanim kriminalom. I metu ste nacrtali vi, vaša partija, vaš predsjednik, Raško Konjević, Peđa Bošković, uz pomoć ljudi u Agenciji za nacionalnu bezbjednost. Predsjednik Nove Srpske demokratije Andrija Mandić istakao je da je danas dan kada treba da se raščisti sa stranom agenturom u Crnoj Gori i dodao da im ne treba dozvoliti da imaju važne funkcije u zemlji. Danas ovdje na ovom mjestu mislim da je važno i u nastavku ove sjednice da otvorimo temu vezano za tu stranu agenturu koja muti i kvari politički život u Crnoj Gori, da ohrabrimo svakog građanina Crne Gore, da ono u šta vjeruje, da one zemlje koje voli i dalje voli, da ne utiče se na njih negativno tako što će im se izmišljati i podmetati njihovim političkim predstavnicima pokušavajući da se oni nekome dodvoravaju, pravdaju ili, ne daj Bože, da nešto u svom političkom djelovanju mijenjaju. Bivši direktor AMB-a Savo Kentera poručio je Kneževiću da niko nije planirao njegovo hapšenje. Kentera je kazao da je premijer mogao i da ga smijeni u četvrtak 6. oktobra na vladi, a ne na Putinov rođendan, dodajući da u slučajnosti ne vjeruje. Mogao je premijer da me smijeni u četvrtak 6. kada je bila regularna sjednica vlade. Nije to uradio.
Marija Zaharova, portparolka Kremlja, je rekla da ćemo platiti za sve ono što se dešavalo, odnosno što je agencija uradila i da će država platiti za sve to. I sad vam kažem, nikakvo planiranje hapšenja vašega nije bilo. To vas neko laže. Kogod vam je to rekao. Dritan Abazović je iskoristio svoj šarm na Mariju Zaharovu da ona izvede javni performans i kaže da će Crna Gora platiti i da se sačeka Putinov rođendan da bi vi bili smijenjeni. E ako je ovo vaš koncept i vaša konstrukcija, dobro smo mi svi u pamet od ove Agencije za nacionalnu bezbjednost. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović ocijenio je da se država nalazi u, kako je naveo, institucionalnoj truleži, zbog čega su neophodni hitni parlamentarni izbori. Đukanović je kazao da je vlada u tehničkom mandatu bez povjerenja većine poslanika, da je parlament sa promjenjivom većinom, predsjednik države u posljednjim mjesecima mandata, a pravosuđe mahom u stanju vršilaca dužnosti. Ovo je jedna institucionalna trulež, vlada je izgubila legitimitet, parlament na jednoj temi revanšizma prema ranijoj vlasti održava homogenost 41 poslanika. Takva zemlja nije u stanju da se ozbiljno organizuje u reformama izbornog zakonodavstva, evropskih integracija, povjerenje investitora, naveo je on. Iako Crnu Goru na proljeće 2023. godine čekaju redovni predsjednički izbori, Đukanović smatra da bi vanredni parlamentarni trebalo da se održe još ranije. Moje uvjerenje je da ne treba oklijevati, da smo izgubili mnogo vremena. Dramatično se pogoršava financijska slika i mislim da izbore treba raspisati za prvi dan kada je to moguće, da ne dozvolimo da se dalje množe teške posljedice sa kojima će morati da se bavi jako kompetentna vlada, kazao je Đukanović. Gost Infoplusa je lider Demokratske narodne partije i predsjednik Skupštinskog odbora za odbranu i bezbjednost, Milan Knežević. Gospodine Kneževiću, dobroveče i dobrodošli u Infoplus. Dobroveče, hvala na pozivu. Čini se nikad burnija sjednica Skupštinskog odbora za odbranu i bezbjednost. Najavili ste krivične prijave protiv Sava Kentere, Raška Konjevića i Ranka Krivokapića. Vidjeli smo također da je dovoljno biti pripadnik srpskog naroda pa postati sumnjivo lice za Agenciju za nacionalnu bezbjednost. Tako je, i ne samo protiv ovih pomenutih lica, već i protiv službenika Agencije za nacionalnu bezbjednost Draga Spičanovića, koji je bio uključen u davanja raznoraznih bezbjednostnih provjera i koji je očigledno bio zadužen i za kontranadzor, odnosno bolje reći prisluškivanje predstavnika srpskog naroda u Crnoj Gori, Srpske pravoslavne crkve, i na odboru sam i saopštio da u stvari je sve ovo najavljeno prije godinu dana, i to kroz studiju Slučaj Crne Gore, uloga Rusije na Balkanu, koji je radio digitalno-forenzički centar upravo Sava Kentere. I u ovoj studiji se nalaze svi nepodobni Srbi, Srpska pravoslavna crkva, njeni sveštenici, političke organizacije i sve što miriše na Srbiju i na Rusiju, i Agencija za nacionalnu bezbjednost je i radila po ovoj studiji, hapseći i protjerujući i Srbe i Ruse iz Crne Gore. Sektor bezbjednosti Crne Gore liči na švajcarski sir, odnosno izbušen je na sve strane. Gdje je rješenje i kako spriječiti praksu da se službe bezbjednosti zloupotrebljavaju u političke svrhe? Službu bezbjednosti su zloupotrebili Raško Konjević i Ranko Krivokapić, predlažući, imenujući Sava Kenteru na jednom neformalnom sastanku u Atlantskom klubu. Dritan Abazović je napravio grešku i prihvatio taj njihov predlog, i sad za posljedicu imamo činjenicu da je Raško Konjević zajedno sa Rankom Krivokapićem i Savom Kenterom privatizovao Agenciju za nacionalnu bezbjednost, a očigledno i Vojnu obavještajnu agenciju, da su oni imali svoje paralelne akcije i da su imali jedan ideološki lov na pripadnike srpskog naroda u Crnoj Gori. Očigledno je da Agencija za nacionalnu bezbjednost, posle svega što smo čuli i što ćemo svakako čuti, treba da bude rasformirana, reformisana, jer od, u čast izuzecima, trenutnih predstavnika službe u Crnoj Gori teško da možemo napraviti jednu ozbiljnu reformisanu agenciju, jer je ovo definitivno postavljeno političko krilo DPS-a u obračunu i sa Demokratskim frontom i sa svim ideološkim i političkim neistomišljenicima tekovina Đukanovićeve vladavine ovih 30 godina.
Mislite li da su ove zloupotrebe u političkom sektoru, u bezbjednostnom sektoru, mogle da se dese mimo znanja, ali i Amina, predsjednika Đukanovića, i vidite li njegovu odgovornost u svemu tome? Naravno da nisu. Ja sam danas saopštio to i na sjednici. Od 2015. godine, protivzakonito i protivustavno, Andrije Mandić i ja se nalazimo na mjerama tajnog nadzora po nalogu tadašnje predsjednice Vrhovnog suda Vesne Medenice. 2016. godine Agencija za nacionalnu bezbjednost je učestvovala u kreiranju državnog udara, oslučavajući kuću visokog policijskog inspektora Siniše Stojkovića, pripremajući sve ono što je neophodno bilo za takvu jednu vrstu logistike. 2020. godine Agencija za nacionalnu bezbednost je ozvučila hotel Palac gdje je prisluškivala 237 aktivista i funkcionera Demokratskog fronta. Napravila je portal Udar koji se bavio obračunom sa predstavnicima Demokratskog fronta. Agencija za nacionalnu bezbednost je i tekako prisluškivala i pratili pokojnog mitropolita Amfilohija kao i crkvene velikodostojnike Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori. To svakako nije moglo da ide bez znanja Mila Đukanovića i Duška Markovića, koji su tada i ranije pokrivali funkcije predsjednika Vijeća za nacionalnu bezbjednost i predsjednika Savjeta za bezbjednost. To najbolje govori o tome da sve ovo ima političku pozadinu i da je odgovornost i Đukanovića i Markovića itekako prisutna. DF je inicirao izmjene zakona o predsjedniku države. Od kojih političkih subjekata očekujete podršku za ovu inicijativu, posebno što ste premijeru poručili da ne računa na DF u bilo čemu ukoliko njegova stranka ne glasa za izmjene zakona o predsjedniku države? Očekujemo od onih političkih subjekata koji su stavili potpis 41 poslanika za to da Miodrag Lekić bude mandatar za sastav nove vlade, što znači očekujem od one parlamentarne većine od 30. augusta i nadamo se da će taj zakon o predsjedniku biti utorak 1. novembra na dnevnom redu i da ćemo voditi raspravu. I naravno, poručio sam Dritanu Abaziću, to želim i sada da poručim, da ukoliko ne dobijemo podršku za zakon o predsjedniku, da se Đukanović vrati u ustavne okvire i da se razriješi ova kriza, da li neko ima pravo da da mandat ili nema, onda će svakom u Crnoj Gori biti jasno da oni koji budu glasali protiv toga nisu partneri Demokratskog fronta, nisu partneri zaštiti izborne volje građana, već da pomažu Demokratskoj partiji socijalista, i mi ćemo preduzeti adekvatne poteze u tom pravcu i zaštitit ćemo izbornu volju građana. Kakav je scenarij narednih političkih dešavanja? Da li smo bliži dogovoru o vladi ili će se ići na vanredne izbore već u januaru, kako je najavio predsjednik države, a koji se i danas založio za hitne parlamentarne izbore? Što se tiče Demokratskog fronta, mi smo svemu na redu. Želimo dogovor unutar stare parlamentarne većine, ali taj dogovor zavisi od izglasavanja zakona o predsjedniku. Ukoliko toga ne bude, mi smo spremni da idemo na prijevremene parlamentarne izbore, ali Đukanović se prevario ako misli da prijevremeni parlamentarni izbori samo treba da budu održani u tom institucionalnom segmentu bez prijevremenih predsjedničkih izbora, jer je i on u posljednjoj godini mandata. I smatramo da onda treba da se održe i prijevremeni predsjednički i prijevremeni parlamentarni izbor, jer je Đukanović jednako kriv za ovo što se dešava u Crnoj Gori u institucionalnom smislu, odbijajući da da mandat Miodragu Lekiću, i očekujemo da će predsjednica Skupštine Danijela Đurović raspisati i prijevremene predsjedničke izbore, jer stvarno nemamo namjeru da Đukanovića držimo u zamrzivaču za sjeme, što bi naš narod rekao, i da ga spasavamo od onoga što je politička izvjesnost, a to je njegov poraz na predsjedničkim izborima. Gospodine Kneževiću, hvala vam najljepše. Hvala i vama. A mi nastavljamo sa aktuelnostima. Predsjednike Vrhovnog suda, privrednog i određenih osnovnih sudova treba izabrati u najkraćem roku, kazala je vršiteljka dužnosti predsjednika Vrhovnog suda Vesna Vučković. Ona je istakla da je sudstvo, iako oslabljeno brojnim izazovima, nastavilo da obavlja svoju funkciju i ostvarilo, kako je navela, realno ograničeni bilans u poznatim okolnostima. Bivši direktor Uprave za nekretnine Dragan Kovačević uhapšen je danas u Višem sudu u Podgorici. Kovačević je došao na pretres u Viši sud u Podgorici, gdje mu se sudi za zloupotrebu službenog položaja. Podsjećamo, za Kovačevićem je bila raspisana međunarodna potjernica nakon što se 24. februara prošle godine dao u bjekstvo, pošto je izašao iz pritvora u kome je proveo 2 mjeseca. Iz Elektroprivrede Crne Gore poručuju da se u narednom periodu ne očekuju restrikcije, niti dodatna povećanja cijene struje. Ipak to ostaje kao jedna od opcija ukoliko se stanje ne popravi, prije svega hidrološka situacija, kaže za Adria Televiziju Tomaš Damjanović iz Elektroprivrede. Kako kaže Damjanović, iz Elektroprivrede Crne Gore nijesu pribjegli ni povećanju cijena ni restrikcijama.
Popusti ostaju na snazi i svedeni su na kupce koji troše manje od 500 kWh. Ono što mi možemo da kažemo da su u domenu cijene električne energije, naročito u sklopu stavki aktivna energija, koju definiše Elektroprivreda Crne Gore, nije došlo do povećanja cijene. U ovom trenutku ne razmatramo tu opciju, mada smo naravno i u sklopu nekih pređešnjih promotivnih kampanja i generalno u sklopu javnih nastupa često govorili o poskupljenju cijene i restrikcijama kao jednoj krajnjoj mjeri u slučaju da zaista svi relevantni parametri u ostatku godine i tokom sljedeće ne budu zadovoljavajući. Kako sada stvari stoje, ne bi trebalo naravno da do kraja ove kalendarske godine dođe do povećanja cijene za stavke aktivna energija. Damjanović napominje da će i dalje važiti popust za domaćinstva priključena na elektrodistributivni sistem koje snabdjeva Elektroprivreda Crne Gore, a koja su bez duga za utrošenu električnu energiju na kraju obračunskog perioda. Tim prije što smo mi jednu politiku popusta koja je bila na snazi od 1. jula do 30. septembra tekuće godine, a prema kojoj sva domaćinstva čija je mjesečna potrošnja ispod 500 kWh, a pripadaju kategoriji Zlatni tim i ostale redovne platiše, imali su popust, članovi Zlatnog tima 13%, ostala domaćinstva 5%. Je ta politika popusta je produžena do 31.12., tako da svakako nije realno očekivati nešto što bismo mogli nazvati povećanjem cijene u tom dijelu. Svrha ovakve politike popusta, kao što je i ranije naznačeno, jeste podsticanje štednje. S tim u vezi, odbor direktora Elektroprivrede Crne Gore koristi priliku da pozove građane da, polazeći od činjenice da se cijeli svijet nalazi u stanju energetske krize, racionalizuju potrošnju električne energije, zaključuje Damjanović. U Sabornom hramu Hristovog Vaskrsenja u Podgorici počela je ovogodišnja manifestacija Dani Mitropolita Amfilohija, koju Mitropolija Crnogorsko-Primorska organizuje povodom druge godišnjice njegovog upokojenja. Za 5 dana koliko će trajati manifestacija, vjernici i građani moći će da prisustvuju nizu kulturnih i duhovnih manifestacija. Guslarskom večeri, besjedama Vladike Joanikija i Ivana Petrovića Njegoša, scenskim adaptacijama epskih pjesama posvećenih srušenoj Lovćenskoj kapeli, započeće ovogodišnja manifestacija Dani Mitropolita Amfilohija. U petak 28. oktobra u 19 časova naš najbolji, možemo reći danas najpoznatiji narodni guslar Maksim Vojvodić će promovisati njegovu novu pjesmu Kapela, tako da eto pozivamo sve ljubitelje gusala da večeras dođu u kriptu Sabornog hrama. Sjutra u subotu 29. oktobra djeca, polaznici vjeronauke, su pripremili jednu vrstu priredbe igrokaza svome mitropolitu Amfilohiju. U nedjelju će mitropolit služiti jutarnju liturgiju, nakon čega će se služiti pomin blaženo počivšem mitropolitu Amfilohiju. 30. uveče, u nedjelju uveče, bit će dodjela izuzetne iz Viskre Njegoševe nagrade koju ove godine dobija akademik i pjesnik Matija Bećković, bit će i njegovo veče pjesničko, tako da je to pripremljeno za 30. uveče od 19 časova. 31. na Lučin dan uveče, također u 19 časova, ovdje u kripti hrama, će đaci Cetinske bogoslovije pripremiti kao i svake godine akademiju povodom njihove slave Svetog Petra Cetinskog. Mitropolitova najveća zaostavština je to što se narod javio i okrenuo vjeri, smatra protojerej Pejović. Ima jedna fotografija kada 93. godine ovdje na ovoj poljani gdje je sad saborni hram, mitropolit stoji sam, iza se samo vide ove zgrade. A onda imate i nekoliko mjeseci pred njegovo upokojenje, taj predio koji se na slici vidi je mali da primi sve one koji su za njim krenuli. U utorak 1. novembra sa početkom u 19 časova planirano je prikazivanje filma Laste Hristove posvećene mitropolitu Amfilohiju i litijama. Efikasno upravljanje morskim zaštićenim područjima mora biti prioritet. Ocijenjeno je na regionalnoj radionici u organizaciji Mediteranske mreže upravljača morskim zaštićenim područjima.
Ministarka ekologije, prostornog planiranja i urbanizma Ana Novaković-Đurović ukazala je na značaj jačanja međunarodne i regionalne saradnje u cilju promocije morskih zaštićenih područja u Crnoj Gori. Jako smo ponosni što Crna Gora ima proglašena 3 zaštićena morska područja. Taj prvi korak smo ostvarili, ali najvažniji korak i posao je pred nama. Kako efikasno upravljati tim područjima i zaista ih zaštititi. To je ono čemu najviše treba da doprinese ovaj događaj i vjerujem buduća saradnja svih aktera u ovom procesu. Ivana Franeta, pomoćnica direktora javnog preduzeća za upravljanje morskim dobrom, istakla je da će učlanjenjem u MedPan ta organizacija imati značajne benefite u dijelu tehničkog upravljanja morskim zaštićenim područjima. Na jučerašnjoj generalnoj skupštini MedPana morsko dobro je postalo zvanični član ove organizacije, pa ćemo samim tim imati jako velike benefite u dijelu tehničkog upravljanja i kvalitetnog upravljanja morskim zaštićenim područjima. Tokom 3 dana radionice organizovano je 12 sesija na različite teme aspekata upravljanja. Vijesti iz Crne Hronike koje su obilježile dan donosimo u narednom prilogu. U saobraćajnoj nezgodi u Sutomoru koja se dogodila oko 12:30 na magistralnom putu povrijeđen je motociklista. Okolnosti pod kojima se dogodila saobraćajna nezgoda još nijesu poznati, a znaće se nakon uviđaja. Beranac AB koji se potraživao po nacionalnoj potjernici uhapšen je u Beranama, saopšteno je iz uprave policije. Kako su naveli, uhapšen je zbog izdržavanja zatvorske kazne u trajanju od 3 godine i 6 mjeseci na koju je osuđen presudom Višeg suda u Podgorici, a zbog krivičnog dijela stvaranje kriminalne organizacije, kao i krivičnog dijela nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija u produženom trajanju. Ultinska policija podnijela je krivičnu prijavu protiv AD zbog sumnje da je izvršio krivično djelo zloupotreba položaja u privrednom poslovanju i tom prilikom oštetio preduzeće za iznos od 2812 eura. Naime, AD je kao službenik u preduzeću DOO komunalne djelatnosti Ultin tokom ljetnjih turističkih sezona 2019. 2020. i 2021. godine zloupotrebom svog položaja i prekoračenjem granica svog ovlašćenja vršeći naplatu novca korisnicima prisvajao uplaćeni novac. Policija je od 7. do 25. oktobra u graničnom pojasu sa Albanijom zaplijenila oko 183 kg marihuane i 303 kg rezanog duvana. O navedenom događaju obaviješten je državni tužioc u Višem državnom tužilaštvu u Podgorici koji je naložio da se NG liši slobode zbog sumnje da je izvršio krivično djelo neovlašćena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga. O čemu su razgovarali Aleksandar Vučić i komandant NATO Saveza? Šta Beograd misli o njemačko-francuskom planu za Kosovo i Metohiju? Zbog čega Priština izbjegava dijalog sa Srbijom? Odgovore na ova pitanja pogledajte u narednom prilogu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predsjedavajućim Vojnog komiteta NATO pakta admiralom Robom Bauerom, sa kojim je razgovarao o saradnji sa tom alijansom u okviru politike vojne neutralnosti Srbije. Vučić je istakao da je veoma važno da postoji redovan dijalog predstavnika Srbije sa zvaničnicima političkih i vojnih struktura alijanse, koji doprinosi jačanju međusobnog povjerenja. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić rekao je da zapadne sile tjeranjem Srbije da prihvati nametnutu nezavisnost samoproglašenog Kosova narušavaju stabilnost u regionu i istakao da nema mira bez pravednog rješenja za Kosovo i Metohiju. Govoreći o njemačko-francuskom planu za Kosovo i Metohiju, Dačić je ukazao da su osnove za takav sporazum za Srbiju nemoguće jer joj Zapad ne daje šansu za raspravu. Predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun rekao je da Priština godinu dana prije isteka roka ukida KS tablice i neće da razgovara. Ovo je providna igra Prištine, ali problem je u Zapadu, naročito u zemljama Kvinte. Oni moraju da kažu Prištini da ako žele da riješe problem, moraju da razgovaraju sa Beogradom, napomenuo je Drecun.
U toku je 247. dan rata u Ukrajini. Nastavljaju se borbe duž cijelog Hersona. Herson i prilazi tom gradu jačaju se u slučaju proboja ukrajinskih trupa. Uspjesi Kijeva na bojnom polju ne bi bili mogući bez podrške NATO-a, ocijenio je generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg. Istovremeno, Pentagon planira da Ukrajini pošalje novi paket oružja i druge pomoći vrijedan 275 miliona dolara. Ukrajinci se pripremaju za bitku za strateški važan Herson iz kojeg je evakuisano oko 70.000 ljudi. Herson i prilazi njemu se jačaju u slučaju proboja ukrajinskih trupa, izjavila je zamjenica načelnika administracije Hersonske oblasti Ekaterina Gubareva. Prema njenim riječima, jačanje odbrane grada je preventivna mjera, a smanjenje broja stanovnika u njemu omogućava detaljnije provjere za identifikaciju diverzantsko-izviđačkih grupa ili pristalica oružanih snaga Ukrajine. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da bi pobjeda Rusije bila loša za sve u Evropi i Sjevernoj Americi, jer bi poslala poruku autoritativnim liderima da se upotrebom sile mogu postići svi ciljevi. Komentarišući situaciju u Ukrajini, Stoltenberg je istakao da uspjesi Kijeva na bojnom polju ne bi bili mogući bez podrške NATO-a. On je uvjeren da će Vašington nastaviti da šalje vojnu i novčanu pomoć Kijevu, jer bi Putinova pobjeda u Ukrajini bila i ujedno katastrofa za Ukrajince. Pentagon planira da Ukrajini pošalje novi paket oružja i druge pomoći vrijedan 275 miliona dolara. Vašington je Ukrajini od početka rata sa Rusijom 24. februara isporučio skoro 18 milijardi dolara pomoći u oružju i drugoj opremi. Sankcije Evropske unije protiv Rusije nisu djelovale onako kako je očekivao Brisel, koji je na kraju i sam nastradao zbog njih, rekao je mađarski premijer Viktor Orban. On je kazao da je Evropa podijeljena na dva tabora. Jedan vjeruje u sankcije, dok drugi smatra da treba mijenjati sankcionu politiku protiv Rusije. Uvaženi gledaoci, pratili ste Info Plus. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv. Prijatno večer.